Nogometni klub Dobo Istok iz Klokotnice i ove godine je organizovao tradicionalni memorialni turnir 11 šehida nogometnih asova. Na 26. memorialu su pored domaćina Dobo Istoka učestvovale ekipe Slobode iz Suzle, Bratstva iz Gračanice i Igmana iz Konjica. Na svečanosti otvaranja predsjednik nogometnog kluba Dobo Istok Refik Šuvalić je podsjetio na lijepu tradiciju ovog memorialnog turnira. Želim svima danas da se osjećaju ovdje ugodno. Evo, Bog se pobrinuo da nam je ove vreline smanjio, da imamo kvalitetan i dobar fudbal, da pobjedi sport. Turnir je otvorio premijer tuzlanskog kantona Irfan Halilagić. Ja sam nekada bio ovako na ovim turnirima, ove vruće ljetne dane, u ovim jeli postrojavanjima kada se turniri otvaraju, i moram reći da evo sada kada sam malo gledao utakmicu i pogledao sve vas, moram reći da sam na neki način ljubomoran i ostao sam željan loptanja, fudbala. Želim da vam poručim, vama koji ste ovdje predamnom, da uživate u tim trenucima. Vjerujte mi da su to vaši najljepši životni dani. A to su bili najljepši životni dani ovih naših 11 šehida koji su bili fudbaleri Dobo Istoka, koji su dali svoje živote da bismo mi danas imali turnire, imali državu, imali institucije, imali perspektivu da državu stvaramo i pravimo im onakvom kakvom želimo da ona bude. Zbog toga je važno, evo, da se stalno iznova sjećamo, čestitam organizacionom odboru, čestitam klubu na dosljednosti, na istrajnosti, na 26. rekao bih godini kada se ovaj turnir održava. Delegacije, porodica šehida i načelnik općine Kemal Bratić, premijer Irfan Halilagić su položili cvijeće na spomen obilježje 11 šehida izgrađenu u krugu nogometnog stadiona u Klokotnici. U prvoj utakmici sastale su se ekipe Slobode iz Tuzle i Bratstva iz Gračanice. Pobjedu je ostvarila ekipa Bratstva minimalnim rezultatom 1:0 eurogolom Ćosića. U drugoj utakmici domaćin ekipa Dobo Istoka igrala protiv Igmana. Pobjedu rezultatom 6:2 ostvarila je ekipa Igmana. U utakmici za treće mjesto Sloboda je pobijedila Dobo Istok sa 2:1. U finalnoj utakmici igrale su ekipe Bratstva i Igmana. Bratstvo je pobijedilo sa 2:1 i osvojilo prvo mjesto. Najbolji strijelac turnira je bio Ibrahim Kadrić iz ekipe Dobo Istoka. Najboljim golmanom turnira je proglašen Mirnet Šito iz ekipe Bratstva. Nagradu za najboljeg igrača dobio je fudbaler Igmana Anel Habibović.